U današnjem video radu predstavljam novu rusku stealth krstariću raketu H-69, koja je pandan evropskim krstarićim raketama Storm Shadow, odnosno Scalp EG i Taurus Kept 350 i američke krstariće rakete AGM-150 i ASSM. Naime, nova ruska krstarića raketa H-69 je poboljšana verzija krstarićih raketa H-59. Najnovija modifikacija krstariće rakete H-59 verzija MK2 ima domet lansiranja od 200 do 300 km, a najnovija varijanta krstariće rakete H-69 može biti lansirana na ciljeve sa udaljenosti od 400 km, što je svrstava u red nove generacije evropskih krstarićih raketa. Tokom napada ruskih vazdušno-kosmičkih snaga VKS na termoelektranu Tripolje kod Kijeva, sami Ukrajinci su potvrdili da njihov sistem protivvazduhoplovne odbrane nije bio u stanju da presretne ni jednu od 6 lansiranih hipersoničnih raketa Kinžal, ali za sada ne govore ništa o raketama H-69. Naime, ruska vojska od početka specijalne vojne operacije proširuje asortiman oružja za precizne udare, a jedno od njih je nova podzvučna krstarića raketa tipa vazduh-zemlja H-69, koja se već dokazala u poslednjim pogađanjima energetskih objekata Ukrajine, a posebno termoelektrane Tripolje južno od Kijeva. Krstarića raketa H-69 je proizvod podružnice kompanije Tactical Missile Corporation, NKB Raduga. Nova krstarića raketa H-69 je prvi put javnosti predstavljena u avgustu 2022. godine. U septembru 2023. godine Međunarodni institut za strateške studije SIPRI izvestio je da je nova krstarića raketa H-69 još uvek u fazi testiranja i razvoja. U međuvremenu iznete su tvrdnje u medijima da su 3 krstariće rakete H-69 lansirane na Ukrajinu u noći između 7. i 8. februara 2024. godine. 11. aprila 2024. godine ukrajinski mediji su tvrdili da su ostaci rakete H-69 pronađeni na mestu ruskog raketnog napada na Tripilsku termoelektranu, koja je potpuno nesposobljena za rad kao posledica napada ovim raketama. U raketnom napadu su uništeni transformator, turbine i generatori Tripoljske termoelektrane. U napadu je upotrebljeno 6 raketa, a ukrajinska protivvazduhoplovna odbrana nije oborila ni jednu. Institut za proučavanje sukoba okarakterisao je napad kao deo stalnih napora da se poboljšaju udarni efektivi i da se prodire degradiranu protivvazduhoplovnu odbranu Ukrajine. Da bi se izbjegla ukrajinska protivvazduhoplovna odbrana, koristi se njena prednost u povećanom doletu rakete H-69 od 400 km, čime se cijela Ukrajina nalazi u dometu ovih raketa od granice Rusije i Belorusije, osim Zakarpatske oblasti. Lansirne platforme novih krstarićih raketa su borbeni avioni MiG-31, Su-30SM, Su-34, Su-35 i Su-57. Očekuje se da će to biti primarna krstarića raketa za Su-57, koja će biti smeštena u unutrašnjim odeljcima za njegovo naoružanje. Raketa H-69 je po konstrukciji slična evropskim krstarićim raketama Storm Shadow i Taurus Kept 350, jer ima jedan par krila i 4 peraja pozadi, koji se svi otvaraju u letu nakon lansiranja. Prema javno dostupnim podacima navodi se da je masa raketa manja od 800 kg i da krstari brzinom do 1000 km na čas. Ima masu bojeve glave od oko 300 kg. Krstarićom raketom H-69 se upravlja pomoću GLONASS i GPS satelitske navigacije i sa inercijalnom navigacijom INS. Ova krstarića raketa je navodno u stanju da leti na visini od svega 20 metara iznad nivoa zemlje, što u velikoj meri doprinosi njenoj slaboj radarskoj uočljivosti. Elektrooptički tragač za terminalnu fazu leta rakete je ugrađen 2022. godine da bi se zaokružio paket senzora. Za proizvodnju te nove rakete saznalo se prošle jeseni, ali je korišćena samo u pojedinačnim slučajevima, ali sada smo svedoci njene serijske proizvodnje.
Krstarić raketa H-69 je poboljšana verzija krstarićih raketa H-59, koje su ruske oružane snage često koristile u grupnim udarima na ukrajinske oružane snage poslednjih nedelja. Te rakete bi mogli da lansiraju mnogobrojni ruski taktički avioni Su-34, Su-35, Su-30, a ne više isključivo strateški bombarderi Tu-160, Tu-22M3, Tu-95MS i MiG-31K. Uprkos svojoj podzvučnoj brzini i manjoj bojevoj glavi u poređenju sa hipersoničnom krstarićem raketom Kinžal, H-59 je još efikasnije oružje. Međutim, ono što je zaista bilo revolucionarno je sposobnost nove rakete da leti na ultra maloj visini od samo 20 metara od tla, po tome nadmašujući čak i krstariće rakete H-101. Za sada o krstarićoj raketi H-69 ima jako malo podataka i te informacije se razlikuju zavisno da li su izvori informacije ukrajinski ili ruski, od dimenzija, mase rakete do njenog dometa itd. Ukrajinski izvori tvrde da je domet rakete H-69 do 290 km, ali da je u praksi i duži. Masa bojeve glave rakete H-69 je prema ukrajinskim izvorima 310 kg. Sistem vođenja rakete je DSM-AC, kao i kod ruske krstariće rakete H-101. U raketu H-69 je ugrađen sistem Comet-M sa uređajima za elektronsko metanje. Prema ruskim izvorima, krstariće rakete H-69 spadaju u raketne projektile male radarske uočljivosti, odnosno stealth, koji su konstruisani za visoko precizne nenuklearne udare na različite zemaljske ciljeve, koji su obeleženi koordinatama pre samog lansiranja. U pitanju su rakete koje predstavljaju varijantu između projektila kratkog dometa i krstariće rakete. Zvanični taktičko-tehnički podaci o rakete H-69 koji se mogu naći na sajtu proizvođača su: dužina rakete 4,19 metara, raspon krila 2,45 metara, maksimalni domet od 290 do 400 km, masa rakete prilikom lansiranja 770 kg, brzina leta rakete od 750 do 1000 km na čas, masa bojeve glave 300 do 310 kg, tip bojeve glave penetracijska kumulativna, sistem upravljanja kombinovan automatski, visina lansiranja rakete od 200 metara do 11 km, razmak između rakete od 5 do 7 metara,